učenjaci su spominjali šartove, uslove ispravnosti la ilaha illallah. Kada neko izgovori la ilaha illallah, da bi njegov izgovor la ilaha illallah bio ispravan i primljen kod Allaha, mora da ispuni uslove. Pa koji su to uslovi? Vjerovanje u Allaha, meleke, knjige. To su ruknovi mani. Osam. Koliko ima šartova? Sedam, ponekim osam. Koji su to šarte? Znanje, iskrenost. Prihvaćanje. Prihvaćanje, kabul. Ljubav. To su djeti. Znači, potvrđivanje. Potvrđivanje pet, znači imamo još dvije. Jakin, čvrsto ubjeđenje. I elinkijat, potpuna pokornost. Potpuna pokornost. I neki dodaju, neki islamski učenjaci dodaju, negaciju svih lažnih božanstava. Znači da se odrekne svih lažnih božanstava. Znači da bi čovjek koji izgovaranje šehadeta bilo ispravno, ne mora poznavati na pamet ove stvari, ali mora ih primijeniti u praksi. Znači kada kažeš la ilaha illallah, da to nije puko izgovaranje riječi na jeziku. Ne, da to kažeš sa znanjem, da znaš šta ovo svjedočenje u sebi nosi o značenje, na šta upućuje. Negiraš lažna božanstva, pretvrđuješ božanstvenost i ibadet, gospodarstvo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, da jedino ispravno božanstvo, jedini koji doliko je da bude obožavan. Zatim, da voliš taj šehadet, da voliš one koji izgovaraju taj šehadet, jer to proizilazi iz toga. Ako ti kažeš la ilaha illallah, a mrziš one koji govore la ilaha illallah zato što govore la ilaha illallah, kakva ti korist? Ili kažeš la ilaha illallah, ali nisi iskren u tome, kakva ti korist? Ili ne pokoravaš se potpunosti onome na što upućuje taj šehadet. Znači kažeš la ilaha illallah, onda odlaziš i obožavaš kabur. Obožavaš evlije tamo neki. Obožavaš mrtvace. Kakva korist od tvog šehadeta? Znači ti dolaziš sa onim što ruši taj šehadet iz temelja. Ili inqiyad, na primjer, kažeš la ilaha illallah, kažeš neću klanjat, neću postit, neću. Iz tvog šehadeta la ilaha, kad kažeš nema drugog Boga mimo Allaha, kada negiraš lažna božanstva i pritvrđiš božanstvenost Allahu, onda je dužan da se pokoravaš uzvišenom gospodaru koji ti je naredio ovo. Inače, uzeo si svoju strast i samog sebe si uzeo za Boga. Allah naređuje kad neću. Zamislite, čovjek se zaposlio u firmu. Ja sam odani radnik. Dobro, idi završi ono, neću. Idi završi ono, neću. Idi kupi ono, neću. Dobro, kako ću ti ja dati platu na osnovu? Ja sam rekao da sam tvoj radnik. Dobro, ali ništa ne radiš. Pa jeste, ali ja sam rekao da sam radnik. Znači, ste mi drugi posao. Znači, nemoguće je da neko zaposli takvog radnika. A Allahu subhanahu wa ta'ala pripada najbolji primjer. Znači, čovjek kaže la ilaha illallah, onda što mu god Allah naredi, on to odbija. Jel ta iskren u svom šehadetu? Nije.